Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فاولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Mi smo došli do 29. ajeta kome uzvišeni Allah tebarak ta'ala kaže هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم i on je taj koji je stvorio vama sve što je na zemlji. Potom se ka nebu izvisio i kao sedam nebesa ih uredio. I on je taj koji sve zna. Kur'anski ajeti ili od odlika Allahovog govora jeste to što sa malo riječi kažu se velika značenja. Jedan ajet ograničen, znači relativno kratka rečenica, u njoj su brojne pouke i poruke za to vrijeme u kome je objavljen i nakon toga do sudnjega dana. I to je univerzalnost kuranskih tekstova ili kuranske poruke, kuranske ajeta. Iz toga islamski učenjaci kada su tefsirili, oni su tefsirili nešto. Osnovno govorili, u protivnom Kur'an se može tefsiriti na hiljade, u hiljade tomova i na desetine hiljada tomova, kada su kazali stotine hiljada, jer su pogriješili. Ne bismo pogriješili. Kaže, imam Fahr Razi u svome velikom tefsiru koji se zove Mefatihul Gajb. Ključevi gajba. To je uzeto odakle? Odakle su uzeti ključevi gajba? Iz Kur'ana. Iz Kur'ana. Jer ponekad su učenjaci uzimali, je li tako, značenje? Ulehume fatiha ul gajbi la ja'lemu ha illahu. Kao što uzeo imam Esan'ani, Subulu Sela. Pa je rekao u tom svome tefsiru, na uvodnom dijelu, kaže kada bih htio govoriti o suri Al-Fatiha, koliko znam i koliko mogu, kaže napisao bih koliko jedna deva može ponijeti. Znate koliko deva može? Himnu ba'ir. Jedna deva može puniti 300 kg, prilike. Deva nosi koliko? 300 kg. Da je htio imam Fahruddin Razi da napiše o suri Al-Fatiha, mogao je napisati od prilike nekih 300 tomova. Da kažem, jedan to ima kilogram, 300 tomova je mogao napisati o suri Al-Fatiha. Mislite, kakav je to ovaj poznavaoc značenja Kur'ana. Ali je nešto malo napisao, dao nam onako nešto malo iz tog svog, tako mora. Uprotiv, zamislite da je sura Al-Fatiha 300 tomova, koliko bi taj tefsir izgledao? Život Nuh, ali je bio kratak, da tako, da ga čovjek ovaj, samo prilista i da pogleda naslove
a da ne govorimo, znači, da ga shvati, da razumije i da zapamti to što je imam, jeli, taj veliki imam zapisao. I to je, znači, je li tako, veličina i ljepota Allahovih riječi. وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Kada bi, kaže uzvišeni Allah u suri Lukman, kada bi na zemlji sva stabla olovke bile i kada bi more potpomognuto sa još sedam mora, bilo sve mastilo, tinta za pisanje, ne bi se ispisala Allahova riječ. Iz toga, u svačijim riječima bilo kog čovjeka se može dodati, može se od toga oduzeti, međutim, riječi uzvišenog Allaha azzawajal, njima se ne može ni dodavati, ni oduzeti. Zato što je to original. Kao na riječima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ono što je, jel tako, objava od uzvišenog stvoritelja, te barake, o te barake. Imam Ibn Arabi, Ebu Bekr, poznati malikijski učenjak, je sjedio sa svojim učenicima do izlaska sunca. Od prije zore bi se sastali, pa do izlaska sunca bi sjedili, svaki dan tefsirili Kur'an. Pa su oni pisali ono što je šejh tefsirio. Oni su pisali. Pa je ispisano za 20 godina, ispisano je 80.000 listova. 160.000 stranica manuskripta. To kada bi danas štampali mi sa nekakvom valorizacijom i tako dalje, možda bi izišlo bliže, možda između 400 i 500 tomova. I ta je knjiga izgubljena. Ta knjiga više nema. Kao i brojni drugi manuskripti koji su štampani. Izgubljeni. Nestali su ovim ili onim putem. Bilo da je neko došao pa otuđio to iz muslimanske biblioteke pa zapalio i tako dalje. Ili da je izgubljeno, jednostavno vremenom je izgubljeno, nisu ljudi pazili. Neko ima primjer knjige, manuskripta, imao prisjed, nije znao vrijednost toga, bacio to nigdje. A u stvari to se suhim zlatom ne može platiti. Pa je napisao ovaj veliki učenjak toliko djelo vezano za što? Za značenje Allaha. I opet nije sve obuhvatio. Nije opet sve obuhvatio rahimahullahu ta'ala. I nazvao je ovo, ovo djelo je nazvao Enwarul Fajr. Svjetlo zore. Ili svjetla zore. Nazvao je to svoje djelo. Kaže se da ima nešto od tog djela danas u Turskoj, da se čuva negdje po bibliotekama, međutim, to je upitno. To je krajnje upitno, jer tražena je to knjiga, kada bi se mogla naći, bio bi to veliki, hajde, znači, za muslimane. Jer on kaže u njegovo vrijeme, kaže, pa sam pokušao da to prikupim od ljudi, pa nisam mogao. Ovaj zapiše nešto, drugi zapiše, znači, pisao je ko je šta mogao, međutim, to se nakon toga raširilo, znači, među ljudima i bilo je sve, podijeljeno i razbacano da nije mogao to sakupiti. Pa tako da danas da bi se nešto našlo od toga, to je, jeli, upitno da li bi moglo se, znači, nešto naći od te knjige. Bitno je napraviti razliku između Ibnu Arabija El Malikija i Ibnu Arabija Muhyiddina. Ibnu Arabi El Maliki, Ibnu Arabi, kod njega se piše sa određenim članom, kažu da se razlikuju. To je poznati malikijski učenjak. On je umro 543. hidžreske godine. I on je autor djela El Kabes, komentar na Malikovu Muetu.
Arevo Tolahvezi komentar na Sunan imama Tirmizije. Isto tako ima Ahkjamul Kur'an u četiri toma, tefsir Kur'ana, skraćeno znači nešto napisao. Ima dijelo Ennasih ul Mensuh, dokidajući i dokinuti ajeti. Ima dijelo koje je prevedeno na naš jezik, koga zna? Al Avasimu min al Kavasi. Je li prevedeno? Zašto? Je li to prevedeno? Jeste. To je njegovo dijelo. Prevedeno je naš jezik. Jeste. Je li tako? Tako nosi ime. E, takav je naslov. Dobro, naslov je, problem je malo naslov. Ponekad naslov mora biti onako ovaj značenje. Jer ne možeš ga uvijek prevesti kako, doslovno, tako. Za razliku od Ibn Arabija, Muhyiddina, Ata'ija, Al-Hatimija, koji je poznati šejh Tesawufa. On ima svoje dijelo Futuhat, Al-Futuhatul Mekije, ima svoje dijelo Fususul Hikem i on je prevedeno na naš jezik. Njih su dvojica, ovaj umro 638. hidrške godine. Znači, stotinu godina skoro nakon koga? Ebu Bekra, Ibn Arabija, Malikije. Pa je neophodno praviti razliku između njih, između njih dvojice. Dobro. Kaže uzvišeni Allah azuđel, huve ledi halaka lekum ma fil ardi džemijan. On je taj koji vam je stvorio sve što je na zemlji. Stvorio je iz nepostojanja. Nije bilo, pa nakon toga uzvišeni Allah to stvorio vama, o ljudi, kao blagodat od njega, da se potpomognete u vašem dunjalučkom životu. Neki učenjaci na osnovu ovoga ajeta kažu ili ovim ajetom dokazuju da je osnova kod stvari koje se jedu, konzumiraju, znači oblače i sliče o tome, da je osnova da je to halal. On je taj koji vam je sve stvorio. To vam je dao. Pa je osnova da je to šta? Pa je osnova da je to halal. Osehara lekom mafi semavati o mafi ordi džemija mi. I on vam je počinio sve što je na nebesima i sve što je na zemlji, sve od toga. Počinio vama o ljudi. Pa nije vam zabranjeno osim ono za šta postoji dokaz da je šta? Da je zabranjeno. Znači sve je dozvoljeno osim onoga za šta postoji dokaz da je zabranjeno. Jer je uzvišeni Allah stvorio tako čovjek da bi se time pomogao. Nešto je stvorio što mu je zabranjeno i svoje mudrosti koju on zna da bi ljude iskušao ko će mu se pokoriti, komu se neće pokoriti. U protivnom je sve što je na zemlji, osnova je da je to, da je halal. Pa kada hoćeš da jedeš, ne znam, meso određene životinje, neko uhvatio zeca, kakav ćemo dokaz tražiti? Da ga je dozvoljeno jesti ili zabranjeno? Šta mislite? Je zabranjeno. Tražimo dokaz da je zabranjeno. Jer je osnova da je šta? Pa ako ne nađemo dokaz da je zabranjeno, i ne nađemo dokaz da je dozvoljeno, onda je šta? Dozvoljeno. A našto ako imamo dokaz da je u vreme poslanika, sada su pojeli zeca i poslali njemu ovaj prednju nogu, pa je poslanik jeo, sallallahu alejhi ve sellem, znači to je onda dokaz, znači definitivno da je dozvoljeno. Pa sve od životinja što se nađe, uhvatili ljudi medvjeda. Nekoga upucao i prikolju ga, kažu, dobar, možemo ga pojesti. Kaže ovaj jedan, kaže, to je haram jesti. Kažu ovi, nije haram. Osnova je da je dozvoljeno. Pa ko bi sada morao imati dokaz? Ovi što kažu da je haram, oni moraju imati dokaz za medvjeda. Da ga ne smiju pojesti. Jer dobro, uzeli smo. Medvjeda postoji razložen među učenjacima. A ne fizički učenjaci kažu da je haram jesti. Ima i neki koji su dozvolili, kažu, ako medvjed nema ovaj, ako oblik njegovi, znači, kanđi nije, znači, kao u zvijeri koji trga životinju i zubi, onda bi, kažu, mogao proći da se jede. Bilo bi mekru. Neki, uglavnom, ispravno da medvjed ulazi u zvijeri koji je zabranjeno jesti. Lisica.
tigar, lav i tako dalje. Ono što je izuzeto, što je zabranjeno, to je zabranjeno. A u protivnom je čovjeku šta? Dozvoljeno da jede sve što je, znači, na zemlji, dok ne dođe dokaz da je zabranjeno. Kažu, to bi se moglo razumjeti šta je svat iz... Ibn Arabi, Maliki, nije prihvatio. Kaže, ovdje je spomenuto da je to došlo, da je uzvišio da Allah počinio čovjeku, da bi time se čovjek potpomagao u obožavanju svoga gospodara, odnosno da bi to bio dokaz Allahove milosti prema njemu, a nije dokaz, znači, da je sve što je došlo, da je, da je osnova u tome, jeli, da je šta? Da je halal. Međutim, pravilo je kao pravilo ispravno. Sad doće se dokazivati ovim, a eto bi nečim drugim, to je drugo. Ali je pravilo kao pravilo šta? Znači, pravilo je, jeli, da je čovjeku dozvoljeno da jede sve što nije jasnim argumentom, znači, zabranjeno. Halaka lekum ma fil ardi džemijan, i on vam je stvorio sve što je na zemlji. Stvorio vam je sve što je na zemlji radi pouke. Da uzmete pouku iz toga što je uzvišeni Allah azza wa jalla stvorio i da bi znali da će uzvišeni Allah isto tako ljude umrtviti, pa će ih ponovo živjeti, pa će ih proživjeti, znači na sudnjem danu. I onaj ko je moćan da stvori vama sve i da stvori nebesa i zemlju i da vas stvori, u što vi nimalo ne sumnjate, taj isti je moćan da vas šta? Proživi i da vas nakon toga obračunava za vaša djela. Pa se čovjek ovim stvarima koje se tiču rububijeta potpomogne da dođe do uluhijeta. I to je kuranski metod i to smo spominjali više puta. Ova blagodat, ili ove blagodati koje uzvišeni Allah dao ljudima, postoji mogućnost da su spomenute da bi se ljudi njima potpomogli, da bi bili namjesnici na zemlji. Jer ajet koji dolazi posle ovoga ajeta govori o čemu? O namjesništvu na zemlji. Pa je uzvišeni Allah učinio čovjeka namjesnikom na zemlji. Pa postoji mogućnost da bi ajeti na takav način bili šta? Da bi bili povezani. Tako. Pa uzvišen je Allah od njega nama dolazi, spusta nam se samo hajr. A od nas se našem gospodaru diže šar. Uzvišen je Allah ljudima daje dobro, a oni to njemu vraćaju time što su mu nepokorni. I nažalost ta nepokornost prelazi do stepena, znači da većina ljudi ne priznaje stvoritelja te barake. A postoji mogućnost odako, kao što smo kazali, da je ovo radi pouke, radi ibreta. Pa, kao uzvišeni Allah da kaže, robovi moji, ja sam vam dao sve što vidite i čime se naslađujete, pa zašto drugi mimo mene obožavaju? Haleka lekom mafim ordu džemijan. On vam je, znači, stvorio sve što je na zemlji da biste se potpomogli i da biste svoja tijela osnažili da mu pokorni budete. Da održavate, znači, ovaj, vitalnost, kondiciju svojih tijela, svoga razuma, da bi mogli biti pokorni stvoritelji, te barake, motivano. I, kažu neki učenjaci, da bi čovjek vidio veliku Allahovu plemenitost prema njegovim stvorenjima. Jer blagodat ne zna nego onaj koji je izgubio. Ili onaj koji nema. Žena koja ima uredan bračni život, ona ne zna blagodat braka i blagodat lijepog, uljudnog muža. To zna ona koja se nije udavala, ne zna, prošlo dosta vremena, nije se udala.
prošlo možda i vrijeme udaje, teško će se nakon toga i udati. Da je pita šta je tvoja najveća želja na dunjalu, da ti dunjalog tvoj poklonim, ne, da imam skromnu kolibicu i da imam svoga muža i da imam svoje dijete, ništa drugo mi ne treba. Najveća je želja da ima dijete. Čovjek koji je bolestan. Da mu kažeš, ići ćemo na izlet, ići ćemo, putovat ćemo to. Ne, ne, moja žena je samo da ostane, ništa drugo. Jedina žena je da budem zdrav. Bolesnik ima samo jednu ženu. I tako bilo koji drugi čovjek čime, čime, koji je nečim iskušan. Došlo u hadisu Ubejdullaha ibn Mihsana el-Hatmija, kod imama Tirmizi u njegovom sunenu, sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osanem rekao, kaže, men asbaha minkum aminen fi sirbihi, muafen fi jasadihi, jemliku kute jaumihi, feke ennema hizet lehu dunja bi hadafiriha. Kaže, ko od vas osvane u svojoj porodici siguran i zdrav. I ima taj dan šta da jede, kao da mu je neko cijeli dunjaluk ponudio ispred njega. Spominje se šta? Ko osvane siguran i ko osvane zdrav. Čovjek nije siguran u svojoj porodici, u svojoj kući. U svakom momentu ti može ovaj banda uleti u kuću i, je li tako, ne znaš kako ćeš proći. Iziđeš na ulicu, ne znaš ko će te sačekati. Ne, nesiguran si. I kaže ti neko, hajmo, ima lijepa fešta, ima, bit će ovaj, teletine lijepe, bit će. Živi bio, neka me ukući, moje vrata zaključa. Nema blagodati. Kada si nesiguran, nema blagodati. Neko ti donese najljepšu hranu u tvoju kuću, gdje ljudi najviše uživaju, tako jelo i piće. Jeste, to je hrana, ali ja nemam nikakvog apetita, nemam želje da jedem tu hranu zato što sam nesiguran. A tako isto bolesti. Pa su spomenute dvije osnovne blagodati, to je sigurnost i zdravlje čovjeka. I zato gdje nema sigurnost u jednom društvu, gdje čovjek ne može mirno hodati ulicom, ne vrijedi ni jedna druga blagodat. Nema te blagodati. Da ti neko kaže, dobro, Sarajevo je tvoje, ti si tako, ne načelnik Sarajeva, ti si vlasnik Sarajeva. Pa dobro, što mi vredi Sarajevo kada ja ne smijem izići na ulicu? I gdje god iziđem, moram se okatati šta će sa mnom biti, ko će me napasti. Te blagodati ne vredi. Pa kada se blagodati izgubi, onda ljudi shvate šta je njenu pravu vrijednost. Pa je ovdje uzvišeni Allah azza wa jalla počeo sa blagodatima koje je darovao i dao ljudima prije nego što ih je obavezao čime? Tauhid. Dobili ste sve što vam je potrebno i ne možeš kazati ja nemam dovoljno da bi mogao uspostaviti robovanje mome gospodaru. Jer je uzvišen Allah stvorio na zemlju. Samo si ti dužan da kopkaš i da tražiš gdje je tvoja, ja tako, da fakaš što bi kaže. Gdje je ono što ti je uzvišen Allah propisao? Ti si dužan da se trudiš. U protivnom, uzvišeni Allah je stvorio, znači, na zemlji dovoljno čovjeku da može uspostaviti, da može biti namjesnik na zemlji i da može biti šta? Da mu može robiti, jel tako? Ali nema većeg nepravednika od čovjeka. Pogledaj šta se dešava na zemlji. Uzvišeni Allah ljudima daje dobro, kako mu oni vraćaju? Šta se dešava u Siriji? Nisu htjeli na početku riješiti problem. Kaže, jordanski kralj se oglašava, kaže, pući će, ne možemo više primati izbjeglice. Pa ne može, puca i Turska, svugdje puca, i po Evropi puca. Pa dobro, što to niste spriječili na početku? Kada ste imali, ne znam, 10.000 izbjeglica, imali 300 mrtvih ljudi, bolje nego 250 ili 300 hiljada. Ne, nisu tad htjeli. Ni dan danas neće da spriječe. I dan danas, znači, uvijek, svaki dan gore i gore. To ti je Benu Adem, koji je stvoren da bude namjesnik na zemlji. Kažu islamski učenjaci da je od ružnog mišljenja prema stvoritelju da smatraš da će te ostaviti na cjedilu, da ti neće dati sve što je stvorio na zemlji, stvorio radi čovjeka. I ti si jedna jedinka koja si neprimjetna u svemu tome,
I da čovjek onda kaže, mene je moj gospodar, i ja da bi lahi ta'ala zaboravio. I slično, nije mi se smilo, i slično tome. To je znači od ružnog mišljenja prema uzvišenom Allahu azza wa jalla. Jer nam je on sve znači počinio i sve nam je dao. Ovdje se kaže ma fil ard. Ma, čestica ma, znači je označava općenito sve. Potom tu česticu ma potvrđuje sa džemijan. Sve u potpunosti. Ništa. Znači da ne bi neko mislio da je nešto stvoreno radi nečega. Ne, sve što je na zemlji stvoreno je radi tebe, Allahu. U tvoji je korist. Pa ono što je zabranjeno, ako ga se kloneš, u tvoji je korist. A ono što je Allah ti dao, ako koristiš na ispravan način, opet u tvoju korist. Ovo svjetsku i ono svjetsku. Pa je čovjeku, znači, u tome je velika, znači, ovaj korist. I zato je od pogrešnih ubjeđenja jeste da ljudi na osnovu onoga što je neko dobio na ovome svijetu mjere i važu ga. Vaga biva, je tako? Ako ima, dobar je. Ako ne, nikako. Kur'anske priče sve ukazuju suprotno tome. Da su najveći nepokornici imali, a najbolji ljudi šta? Poslanici da su bili siromašni. Pa siromaštvo i imetak ovdje na dunjaluku ne mogu biti vaga. To je vaga gdje? Na ahiretu. Ko dobije na ahiretu, taj je dobar. A ko nije dobio, taj nije dobar. Što si manje dobio, manja ti vrijednost. To je ahiretska vaga, nije dunjalučka. Pa je tako na dunjalku pogrešno rezonovati, pogrešno znači tako vagati stvari. Jer uzvišeni Allah kada nekom je daje, kada mu skraćuje, to daje iz mudrosti. Koju ne može pravi smisao te mudrosti, ne može dokučiti niko od ljudi ni od džina, ni od njegovih stvorenja općenito. Ni meleka. Jednom daje, drugom uskraćuje. A vidi se da je jedan bolji od drugog. Međutim, Allahova mudrost u tome zna samo on. Možda ponekad čovjek da dobije ono što bi volio da ima, možda bi to bio razlog njegove propasti. I dunjalučke i ahiretske. Pa ti uzvišeni Allah uskraćuje ono što i iskušavate onim što najviše, pa dobro, samo da nije to, da je bilo šta drugo da nije to. Ne, uzvišeni Allah hoće to čime te iskušava. Jer kaže poslanik sa svemu hadisu Ebu Hurere, koga bilježi imam Ibn Hibban, kaže, Allah će iskušavati roba sa onim što mrzi, dok mu ne dadne stepene koje ne bi zaslužio nikada svojim djelom. Iskušavati uzviše onim što prezireš. Pa dobro, samo sam kupio auto. Tak, pa nisam se mogao nagledati. I odmah drugi dan, belaj, baš. Jer uzvišeni Allah hoće da te iskuša onim što najviše voliš, da bi ti dao stepene koje nikada svojim djelima ne bi mogao, jel tako, uraditi. I kada pogledamo svoje djelo dovoljno, jel tako, završimo namaz, neko upita koliko je fedija rekiata klanjao. Dvomićeš se, ne kažemo šta je učio namazu. I koliko puta čovjek klanja sebi sežde pravi, jel tako. To je dokaz samo koliko je prisutan u svojim ibadetima. Pa uzvišeni Allah želi da te upotpuni tu šta tu krnjavost, pa te iskušava nečim što ti ne voliš. Tako da kada vidite čovjeka na dunjaluku, nema ništa, to nikakvo mjerilo nije. Osim ako sebe čovjek sam dovede u tu situaciju zato što ne želi da razmišlja o sebi, pa onda zaslužuje pogrdu. Međutim, generalno, znači to nije šta. Nije nikakvo mjerivo. Pa ne možemo kazati da je čovjek siromašan, da je Allah na njega ljubit. Niti da je bogat, da je uzvišeni Allah sa njim, jeli, sa njim zadovoljan. U ovome smislu uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, govoreći o kakve bi blagodati dao nevjernicima. Danas ljudi koji ne vjeruju imaju više od onih koji vjeruju. Globalno gleda. To je samo dokaz da dunjaluk od uzvišenog Allaha ništa ne vrijedi. Jer da vrijedi od uzvišenog Allaha ovaj dunjaluk koliko krilo mušice, ne bi nikada nevjernika gutaj vode napojio.
kako došlo u hadisu poslanika sa osam. Pa budući da ne vrijedi, onda ga daje i onome koga voli i onome koga ne voli. Jer je to kod uzvišnog Allaha bezvrijedno. A kod nas je to nešto najvrijednije zato što ne znamo za bolje. Pa uzvišeni Allah azuđel u Kur'anu kaže لولا ان يكون الناس امه واحده لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضه ومعارج عليها يظهرون كاجو زيشني الله da ljudi ne bi svi postali isti ili kada ne bi svi ljudi postali isti mi bismo kaže dali onima koji ne vjeruju u milostivog krovove od srebra i stepenice od srebra kojima se penju. Oli bujutihim ebuaben vosururen alejha jetekijun i kaže dali bismo im vrata da budu isto tako srebra i lijepi divani na koje će biti nastavljeni. O zuhrufa i dali bismo im puno ukrasa od zlata i svega drugog. وَإِنْ كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَعُ الْحَيَاتِ دُنْيَا A kaže, to je sve naslađivanje na ovom dunjalku. وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِمُتَّقِينَ Ahiret pripada samo bogobojaznim. Evo vam na dunjalku sve, i zlato, i srebro, evo sve što možete zamisliti. Ali ahiret pripada samo šta? Bogobojaznim, jer je ovo sve ovdje bezvrijedno. Međutim, uzvišeni Allah to nije uradio, jer bi nas doveo šta u? Onda bi čovjek rekao, pa dobro, mogu bi ja biti nevjernik i da i ja imam. I koliko bi ljudi se povelo tom logikom? Pa uzvišen je Allah to iz tog razloga nije šta uradio. Iz njegove milosti prema vjernicima, onda na kraju kaže, a ahiret pripada kod tvoga gospodara, samo bogobojazan. Pa zato čovjek ako je bogobojazan, neće mu štetiti sve što ga prođe u dunjaluka, a ne znam koliko da imaš, sve imati ne možeš nikako. Pa su ove blagodati dokaz protiv čovjeka. Nema čovjek, znači, dokaza da kaže na sudnjem danu da ga uzvišeni Allah, da mu je nešto uskratio. Nego si ti uskratio gospodaru njegovo osnovno pravo, a to je da ga obožavaš, znači, na način kako ti je propisao. Dobro, pošto ovaj ajet poduži, nastojat ćemo možda da ga u narednom predavanju završimo. Iako nisam siguran, pa ćemo se ovdje zaustaviti. Allah ta'ala vam sada vam nebira Muhammedu, ala alihi wa sallam. Allah